Pozdrav svima, dobrodošli u novi klip na kanalu. Danas radimo novu fudbalsku reakciju i kao što vidite radimo reakciju na neodbranjive šuteve u fudbalu. Tako da ako želite dalje reakcija što se tiče fudbala, obavezno stavite like tom klipu da pokušamo sa 1000 lajkova. Ostavite subscribe na kanalu i kao što znate delim FIFA 19 na 7000 followera na Instagramu. Znači treba još nekih 200 followera da delim, znači ono prvu FIFA 19, tako da ko nije bacio follow nek to obavezno ono uradi i možda baš vi osvojite FIFA 19. A sad se bacamo u samom video. Krećemo ovdje, prvi ovdje nemam pojma slučaj jeste Hulk iz Zenita još dok igrao. Uff, kakva bomba, znači ovaj šut tri golmana da brane, ne bi mogao da odbrane ovo. Znači ovo je stvarno nešto nevjerovatno. Hulk, znači kao što znate, ima tu levicu, nevjerovatno nešto kako je ovdje raspalio po lopti. Precizno, a nevjerovatno jako. Znači ovaj jednostavno širi ruke, ono, kaže, jednostavno ne mogu da odbranim ovo, da šanse nema. Drugo mjesto ima tu ovdje sada Roberto Carlos, znači ono je njegov slobodan udarac koji će vjerovatno da, ono, da se pripričava decenijama. Kakav fels, kako je zavrno, golman krenuo jednu stranu, lopta tišla u drugu stranu. Mislim, svi znate ovaj slobodnjak, ja mislim, bolje nego svoju sobu, bukvalno, koliko ste puta gledali. Isto, znači ja također, ovo znači prko se svim silama gravitacije, kakav fels, znači kako je zavrno svakom čas. Zlatan Ibrahimović, nevjerovatno, znači imao je sličan ovakav neki gol, znači, ali ne sobnog, protiv Anderlechta, ja mislim, u Ligi šampiona dok još igra za PSG, kada je isto raspalio iz trka. Sličan šut, ali opet kažem, nije bio iz slobodnjaka, već ovako da kažem, iz igre, nije bio iz prekida. Ali ovo je također ipak ono, i dalje, od prečke u gol, ništa ovdje golman nije mogu da uradi. Cristiano Ronaldo, Manchester United, protiv Arsenala, nevjerovatan pogodak, imao je sličan, mislim, protiv Sportinga, ako se ne varam u Lisabonu. Isto, znači ono kad igra za Manchester, kad isto ovako da kažem raspalio, ovo sigurno ima nekih 30 plus metara, znači ovo 100%, ako nima 30 plus ima oko 30 sigurno. Roni Sporting, ja nisam ni vidio loptu, znači ovdje iskreno, ja mislim da nisam ni vidio ovdje loptu iskreno, raspalio je, gledajte joj, bum, golman je vidio, ali prekasno je vidio ovo lopte, mislim da ovo prekasno jednostavno vidio golman, nije mogu ni da se baci ono, bukvalno. Mesto broj 6, Hugo Almeida, Porto, ajoj, znači ovo je iskreno, ja ne znam, ni na igrici ne može ovo da se da, a ne ovako da kažem, u stvarnom životu se ovako desi, kakva levica, kako je raspalio, gledajte putanje lopti, gledajte loptu, uzdiže se, i gledajte vi ovo, nemoguće, znači nema šanse da ovo neki golman odbrani, znači da zna gdje će lopta da ide, ja mislim da ima šanse da odbrani. Luis MC Gugan, ja mislim Nottingham Forest, golčani slobodnjaka, još jedna, ali Hugo Almeida, kakav šut, letelj, a joj je stvarno bio dosta dobar pogodak. Ma da, leti loptu, bežala je lopta, savršeno, precizno, ono, jako dovoljno i to je to otprilike, nema šanse da odbrani ovo golman. Alijev, šut, ajoj, Aleksandar Alijev. Kakva golčina, golman je ostao ukupan u mjestu, jednostavno nema sada čovjek da radi ovdje. Dwayne De Rosario, San Jose, Earthquakes, kakva golčina, vidite vi ovo. Ja ne znam stvarno, znači ovo su neki nevjerovatni golovi, znači ja stvarno ne znam. Edi Bosna, gledajte vi ovo. Znači golman je ovdje što mogu da radi da se bace i da taj gol čini još da kažem lepšim, ako ikako to moguće. Gledajte kakav šut. Lopta opet ovo, nevjerovatno koja brzina, golman se bacio, ja mislim da čak i ono malo da kažem da tako loptu ništa da kažem nešto previše. Šut, ovo je također veoma lijep gol, gledajte vi ovo, bukvalno potegao brat sa pola terena šut, ono i dao gol ovdje. Ima znači još jedan posljednji pokuš ovdje, gledajte vi ovo, nevjerovatno, stvarno brutalno. Šut, a da, ovo je Risse, mislim ovo je Risse raspalio ono bio loptu. Je li ovo Ibra? Da li ovo Ibra raspalio, ja mislim nisam siguran. Tako da to je to što se tiče ovog klipa, ako želite i drugi deo i ako želite dalje fudbalskih reakcija, obavezno stavite like tom klipu, ostavite subscribe na kanalu, zapratite me na Instagramu, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!